Povodom predstojećih novogodišnjih praznika, privremeni organ opštine Lučani podario je najmlađim stanovnicima ove opštine dečiju predstavu Peđolino. Predstave su odigrane u preškolskoj ustanovi Naša radost u Lučanima i objektu Bambi u Guči. Deca vrtića imala su priliku da prisustvuju pozorišnoj predstavi Peđolino, što je jedan lep povod za praznike koji predstoje i našem dočeku Deda Mraza koji ćemo mi upriličiti za našu decu do kraja meseca. Ovom prilikom želim da se zahvalim privremenom organu na organizaciji ove pozorišne predstave za našu decu, kao i prisustvo samog načelnika Moravičkog okruga danas u našoj ustanovi. Predstava se zove Smehotresni kalambur. To je ono što ja izvodim kao show program. Praktično nije predstava, nego je show program. Ono što je najbitnije je to da deca ustaju, pevaju, da niko ne plače i da konačno eto, u predškolskim ustanovama i u Lučanima, u Guči postoji nešto što se zove veselje, radost i tako dalje. Ako deca učestvuju, ako deca skaču, viču, ako vas vole dok vi to sve radite, onda je to dobar posao. Jel? Ako sede i ne interesuju ih, onda to nije dobar posao. Ili još gore, ako ih na početku, kao što to mnogi rade, upašite nekom vešticom, a onda svi mirni ćute, a ne znaju o čemu se radi. Kako bi deci bio prijatniji boravak u vrtiću, u privremenom organu opštine Lučani kažu da će se iz budžeta finansirati saniranje infrastrukture u objektima u Lučanima i Guči. Kada se u idućem periodu mora jako puno sredstava iz budžeta opštine Lučani opredeliti za sanaciju trenutno postojećeg infrastrukture objekta, kao i znači, parterno uređenje dva dela, odnosno to su dva dela dvorišta ovdje i u Lučanima, na način na koji je to propisano njihovim tim nekim standardima i normativima. Ono što je jako interesantno je da je u prethodnom periodu, to moram naglasiti, rukovodstvo vrtića preduzelo određene korake za izradu projektne dokumentacije za projektne dokumentacije, ali zbog nedostatka novčanih sredstava ti projekti nisu realizovani. Ti projekti će se uvrstiti u planove za narednu godinu kako bi njihovom realizacijom ova predškolska ustanova bolje funkcionisala. U ovoj predškolskoj ustanovi smješteno je ukupno 350 romališana, od toga 210 objekta u Lučanima, što predstavlja veliki broj za postojeće kapacitete. Tamo pod hitnom postupku moramo vidjeti proširivanje kapaciteta, odnosno izgradnju odeljenja, mešovitog odeljenja, kako bi se taj broj mališana rasteretio, kako bi više mališana moglo da koristi usluge celodnevnog boravka. Dok je u Guči slučaj imamo 140 mališana, taj broj je trenutno optimalan za vršenje funkcija ovdje u Guči. Ono što me direktorica informisala što će se desiti u narednom periodu jeste otvaranje celodnevnog boravka u Kotraži uz pomoć Fondacije Novak Đoković. Inače, popularni Peđolino, u čijem show programu su uživali mališani u Lučanima i Guči, planira da ovaj kraj redovno dolazi i održava predstave tokom cele godine.